Na Bijeljinskom hipodromu Obriježu okupila je prva traktorijada Znane i neznane. Našli su se u srcu Ravnice ljubitelji poljoprivredne mehanizacije iza svih krajeva. Ovakve manifestacije održavaju se od aprila pa sve do kraja novembra širom Srpske i BiH. Bijeljina je povelika, da vam upravo kažem. Općenito da zauzmemo sve prostore. Imaju dosta ljudi koji rade poljoprivredu, koji siju. Imaju ljudi koji imaju po 3, po 5, 7 traktora, 10, koji, rečemo, Lijevče polje sami i Srbac dole. A evo, danas je tu neki odjel onako odsrednji. Da li su to ljudi koji nisu iskusni u tim nadvlačenjima. Odmjerili su traktoristi umijeće, ali i snagu svojih ljubimaca, jer bila je traktorijada takmičarskog karaktera u više kategorija. Pa nismo ni znali da uopšte ima navlačenje, sam vidjeli traktor, a najidemo je, pa laka i srednja pobjeda sam obadi. Ipak od pobjede važnije svima, bar tako kažu, druženje i atmosfera koja će ih bar na trenutak odmoriti od svakodnevnih radova na proizvodnim poljima. Traktor nas služi dobro, pomaže, ima opremu svu dobru, jednostavno rukovanje. A što se tiče pobjede, to je sad lutrija u proljetos, ne znam u kojem mjesecu, to bi april, ja mislim 23. aprila, u Šamcu smo pobjedili, odnijeli prvu nagradu. Tako da sad, ne znam, eto, lijepo je učestvovati. Istovremeno su održane i konjičke trke, za što je vladalo veliko interesovanje, pa su se tako na oduševljenje prisutnih na stazi pojavili punokrvni Englezi te bosanski brdski konji. Koliko je jaka veza između čovjeka i konja moglo se vidjeti na ovom mjestu. Stare 4 godine, a zadržavanje kad imaš taj hobi i kad nešto voliš nije skup. A dosta je para tu ulagano. Svaki je sport skup na svoj način. Neke stvari izdvoji što bi trebao, nisam pušač, ali daću za nju, za hranu, za ono. Tako da ja ne osjećam to. Kad voliš nešto, ljudi uzmu motore po 20-30 hiljada ili auta bijesna po 100 hiljada, a ja volim ovo i... Cilj je, kažu organizatori, da ova manifestacija pređe u tradiciju, jer nekada su njive obrađivali konji, danas ih je odmijenila savremena mehanizacija i moderni traktori. Odziv učesnika kada je o traktorijadi riječ mogao je, kažu, biti i bolji, ali s druge strane raduje, dodaju, što je sve više mladih zainteresovano za konjički sport. I to je nama bitno, to je nama prioritet. Nadamo se da ćemo nastaviti ovo da organizujemo ove naše manifestacije. Hvala svima koji su pomogli, hvala članovima konjičkog kluba Vranac. Hvala gostima iz drugih gradova i okolnih zemalja koji su došli da isprate ovu manifestaciju. Organizaciju prve traktorijade, u sklopu koje su održane i konjičke trke, podržalo je Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske i grad Bijeljina.